Žestoke borbe na istoku Ukrajine, Rusi sve bliži Lisičansku. Ukrajinska vojska izgubila je više od 60% ljudstva. Od početka rata zemlju napustilo 8 miliona ljudi. Napad Rusije na Ukrajinu podsjetio nas je na najgore stranice istorije. U Ukrajini se situacija ne smiruje. U ruskom granatiranju Harkova stradalo je nekoliko ljudi, a razaranja gradova ne prestaju. Nadomak grada Lisičansk i polako osvaja Lugansku oblast, saopštio je tamošnji načelnik, dok, kako tvrde ukrajinski zvaničnici, najmanje 20 civila ubijeno je u ruskom granatiranju Harkova. A napadom na Donjeck oštećen je i televizijski centar, zbog čega je prekinuto emitovanje programa u tom delu Ukrajine. Ukrajinska vojska izgubila je više od 60% ljudstva. Zbog pretnje porazom oni su tokom noći evakuisali oko 30 ranjenih i 8 mrtvih američkih i britanskih plaćenika u Donjeckoj oblasti. I na diplomatskom nivou napeto. Nakon što su Sjedinjene Američke Države zabranile dolazak aviona po ruske diplomate, iz Kremlja su najavljene kontramere. Nemačka vlada snažno podržava Ukrajinu, što oštro osuđuje Rusija. Iz zvanične Moskve poručuju: politika nemačkih vlasti ugrožava proces istorijskog pomirenja između Rusije i Nemačke posle Drugog svetskog rata. Sve podsjeća na najgore periode rusko-nemačkih odnosa. Istina je, mi smo daleko od pregovora, jer Putin i dalje veruje u mogućnost diktiranog mira. U svemu ovome nama je potrebna izdržljivost. Obnova Ukrajine biće zadatak za buduće generacije, jer je obim razaranja ogroman. A uz to, ruševine nisu jedino što podsjeća na nemačke gradove posle Drugog svetskog rata. I dalje se ne zna sudbina zarobljenih američkih vojnika, Kreml ne isključuje smrtnu kaznu za zarobljene američke borce. Vašington taj stav ocenjuje kao užasavajući, dok Zelenski Putina poredi sa najvećim zlikovcima. Ukrajinu je od početka godine napustilo više od 8 miliona ljudi, saopštile su Ujedinjene nacije, dok iz Moskve tvrde da je u Rusiju evakuisano oko 2 miliona civila. Raketni napad na Nikolajev, nekoliko desetina civila napustilo Azov. Putinov pukovnik, donedavno zadužen za nuklearni kofer, pronađen upucan u Moskvi. Veliku pažnju zapadne javnosti izaziva sudski epilog dvojice američkih državljana koje su tokom rata u Ukrajini zarobile ruske snage. I dok Vašington tvrdi da je reč o dobrovoljcima koji su se borili kao pripadnici oružanih snaga Ukrajine, ruski zvaničnici poručuju da je reč o stranim plaćenicima kojima preti smrtna kazna. Dvojica Amerikanaca koje su u Harkovskoj oblasti zarobili Rusi, kako prenose mediji, prebačeni su u Donjeck. Tamo će im se suditi za plaćeništvo, a mogli bi da dobiju smrtnu kaznu. Reč je o 27-godišnjem Andy Hunu i 39-godišnjem Aleksandru Druku. Obojice iza sebe imaju vojno iskustvo. Portparol ruskog predsjednika Dmitri Peskov odbio je da garantuje da državljani Sjedinjenih Američkih Država neće biti osuđeni na smrt. Prema njegovim rečima, Amerikanci nisu povezani sa ukrajinskom vojskom, oni su psi rata, pa stoga za njih ne važi Ženevska konvencija o postupanju sa ratnim zarobljenicima. Ranije je isto to rekao ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov. Sjedinjene Države se oštro protive tvrdnjama iz Rusije da američki državljani nisu zaštićeni Ženevskom konvencijom. Mi smo pozvali rusku vladu i njene zastupnike da ispune svoje međunarodne obaveze u postupanju prema svim pojedincima, uključujući i one zarobljene koji se bore u Ukrajini. Očekujemo zapravo međunarodno pravo i zakon rata očekuje i zahteva da se prema svima koji su zarobljeni na bojnom polju postupa humano i sa poštovanjem i u skladu sa zakonima ratovanja. Početkom juna sud u Donjecku već je osudio na smrt Marokanca i dvojicu britanskih državljana koji su, za razliku od Amerikanaca koji su došli iz Alabame, živjeli u Ukrajini pre izbijanja neprijateljstava i pridružili se ukrajinskoj vojsci. Dušan Đorđević, Televizija Pink. Sukobi u Ukrajini ne prestaju. Prema posljednjim informacijama, najmanje 15 civila poginulo je u oblasti Harkov tokom ruskog granatiranja. Ruska vojska se približava i Lisičansku, a predsjednik Ukrajine ponavlja da je situacija veoma teška.
Ruske snage granatirale su grad oko 30 km jugoistočno od Harkova, pri čemu je ubijeno 6 osoba, a ranjeno je njih 4. U samom Harkovu ubijeno je još 5 osoba, povređeno je 11, dok je u napadu u predgrađu poginuo i 8-godišnji dečak. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski ocenio je u svom redovnom videoobraćanju da je situacija u Luganskoj oblasti najteža, jer je Rusija pojačala napore da potisne ukrajinske trupe sa ključnih teritorija. Vojna situacija u regionu Luganska na istoku Ukrajine veoma je teška, jer je Rusija pojačala napore da potisne ukrajinske trupe sa ključnih pozicija. Okupatori snažno pritiskaju. Harkovska oblast je pod brutalnim i ciničnim ruskim artiljerijskim granatiranjem. Oni samo uništavaju, samo ubijaju da bi pokazali svojim komandantima da ne stoje u jednom mestu. Mi branimo Nikolajev na jugu, naše Zaporožje i postepeno oslobađamo Hersonsku oblast. A u problemu su i poljoprivrednici u regionu Donbasa. Ne znamo kako možemo da beremo, jer nas se granatiraju svake noći i svakog dana. Plašimo se da će jednostavno zapaliti njive. Što se tiče dizel goriva, mi ga nemamo jer je cena visoka, a kažu da će cena žita biti veoma niska. Cenu žita još nisu objavili, ali to nije ni bitno, jer ako su borbena dejstva, uopšte nećemo moći ni da ga požnjemo. Svakog dana i svake noći čujemo da je granatiranje sve bliže i bliže. Rusija je za samo jedan dan evakuisala skoro 22.000 ljudi iz rizičnih zona u Donbasu i drugim delovima Ukrajine, a ukupno od početka sukoba evakuisano je više od 2 miliona ljudi. Rusko ministarstvo odbrane tvrdi da je ruska vojska projektilima pogodila aerodrom blizu ukrajinskog lučkog grada Odese, što je, kako navode, bio odgovor na ukrajinski napad na naftne platforme u Crnom moru. Sanja Bone Stepanović, televizija Pink. Umeđu vremenu, u Ukrajinu je stigla prva isporuka teškog naoružanja u vidu samohodnih haubica koje je Berlin poslao toj zemlji. Pancer haubice 2000 konačno su postale deo arsenala haubice ukrajinske artiljerije, objavio je ukrajinski ministar odbrane Oleksij Reznikov na Twitteru. Ove haubice spadaju u najmoćnije artiljerijsko oružje kojim Bundeswehr raspolaže i mogu da pogode metu na udaljenosti do 40 km. Nemačka je ranije obećala da će poslati 7 haubica Ukrajini. Najmanje 15 civila ubijeno je u ruskom granatiranju regiona Harkova, saopštila je ukrajinska strana. U regionu Harkova neprijatelj vrši vazdušno izviđanje kako bi identifikovao lokacije naših trupa. Agresor je izvršio intenzivno artiljerijsko granatiranje ukrajinskih položaja u blizini Harkova, Starog Saltiva, Rubižnja i Čepilja. Ruske snage i dalje pokušavaju da uspostave punu kontrolu nad Severodonjeckom. Načelnik Luganske oblasti Sergij Gajdaj saopštio je da se ruska vojska približava Lisičansku i učvršćuju se u obližnjim naseljima. Navodi da je grad granatiran artiljerijom, tenkovima i avionima, da su ranjena najmanje 3 civila, kao i da je nekoliko policajaca povređeno. Proteklih dana nekoliko desetina civila napustilo je prostor hemijske fabrike Azot u Severodonjecku, ali to nije rezultat dogovora sa ukrajinskim snagama koje se tamo skrivaju, kaže ambasador samoproglašene Luganske narodne republike Rodion Mirošnik. A u Ruskoj i Rostovskoj oblasti koja se graniči sa Ukrajinom, rafinerija nafte Novošahtinsk obustavila je rad nakon što su dve bespilotne letelice napale njene objekte iz pravca zapadne granice. Snimci sa društvenih mreža prikazali su kako dron leti ka rafineriji pre nego što su se iznad nje nadvili velika plamena kugla i crni dim. Za to vreme predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski još jednom je poručio da njegova zemlja treba da dobije pozitivnu odluku o svojoj kandidaturi za članstvo u Evropskoj uniji. Napad Rusije na Ukrajinu vratio nam je u sećanje najgore stranice istorije. Ruske bombe uništavaju gradove, ruski vojnici ubijaju hiljade civila. Rusija sprovodi masovne deportacije. Čak i tokom tako brutalnog rata, demokratske institucije Ukrajine su očuvane. Čak i sada trudimo se da dostignemo evropske vrednosti. Odluku o Ukrajini, Moldaviji i Gruziji evropski lideri razmotriće na samitu 23. i 24. juna. Ivana Todorović, televizija Pink. Pukovnik koji je dugi niz godina nosio nuklearni kofer ruskog predsjednika Vladimira Putina pronađen je upucan u svom domu u blizini Moskve u ponedeljak. 53-godišnji Vadim Zimin nalazi se na intenzivnoj nezi, životno je ugrožen, nije poznato da li je povrede naneo sam sebi ili je napadnut. 119. je dan rata u Ukrajini. Ruske trupe stežu obruč oko Lisičansk. Načelnik Luganska potvrđuje da je ruska vojska zauzela jedno naselje jugoistočno od tog strateškog grada.
Borbe se vodi i oko Harkova. Moskva optužuje Litvaniju za blokadu u Kaljeningradu. Brisel odgovara da Vilnius samo sprovodi sankcije Evropske unije. Kremlin isključuje smrtnu kaznu za zarobljene američke borce, dok Vašington taj stav ocenjuje kao užasavajući. Ruske snage zauzele su naselje Toškivka jugoistočno od Lisičanska u Lugansku, rekao je načelnik te oblasti Sergij Gajdar. Prema njegovim rečima, ruska teška artiljerija intenzivno bombarduje Lisičansk, ali ukrajinske snage tamo drže teren. Ministarstvo odbrane Velike Britanije saopštilo je da se Rusija verovatno sprema da pokuša da rasporedi veliki broj rezervnih jedinica u Donbasu. Jako granatiranje se nastavlja u trenutku kada Rusija nastoji da obuhvati oblast Severodonjecka preko Izjuma na severu i Popasne na jugu, saopštilo je to ministarstvo. Ekspert austrijske vojske Markus Reisner smatra da Evropa ne može ispuniti zahtjeve Kijeva za teškim naoružanjem. Reisner je za dnevnik javnog servisa naveo kao primjer da je predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski zatražio 300 raketnih bacača. Austrijski oficir ističe da je i proizvodnja za kratko vreme de facto nemoguća. Da bi se taj tip naoružanja proizvodio, morala bi kompletna industrija da pređe na ratnu proizvodnju. Ministarstvo odbrane Rusije objavilo je danas snimak koji prikazuje sisteme PVO Pancer i Tor kako uništavaju dronove, taktičke balističke rakete .U i višestruke rakete Uragan tokom ukrajinskog napada na Zmijsko ostrvo. Portparol Ruskog ministarstva odbrane, general major Igor Konašenkov, saopštio je da je ruski sistem PVO eliminisao svo neprijateljsko naoružanje, a prenosi TASS. Odgovor Moskve na odluku Litvanije da blokira ruski transport robe ka Kaljingradskoj oblasti na osnovu EU sankcija neće biti diplomatske, već praktične prirode, poručila je portparolka Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova. Jedno od glavnih pitanja je da li će naš odgovor biti isključivo diplomatski. Odgovor je ne. On će biti praktičan. I Litvanija i Evropska unija su preko svojih diplomatskih misija u Moskvi obaveštene da su takve akcije nedopustive i da preduzete korake treba poništiti i dovesti situaciju nazad na legalan, legitiman kolosek. Ako se to ne uradi, onda će, naravno, uzvratni potezi biti neizbežni, što je naglašeno na svim nivoima u Moskvi. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski ocenio je u svom redovnom videoobraćenju da je situacija u Luganskoj oblasti veoma teška, jer je, kako je naveo, Rusija pojačala napore da potisne ukrajinske trupe sa ključnih teritorija. Sa druge strane, načelnik Harkovske oblasti tvrdi da je u granatiranju poginulo 15 civila. Rusko ministarstvo odbrane saopštilo je da su visoko precizne rakete Onyx uništile ukrajinske hangare u kojem su bile bespilotne letjelice Bayraktar u blizini Odese, a kao odgovor na napad ukrajinskih snaga na naftne platforme u Crnom moru. Vladimir Putin je izjavio da su uprati vazdušni raketni sistemi S-500 Prometeje počeli da ulaze u službu ruske vojske. S-500 ima sposobnost da uništi balističke i aerodinamičke ciljeve, uključujući avione i helikoptere, kao i krstareće rakete. Radijus uništenja je oko 600 km. Ruski general pukovnik Mihail Mizintsev tvrdi da je armija te zemlje evakuisala za jedan dan skoro 22.000 ljudi iz rizičnih zona u Donbasu i drugim dijelovima Ukrajine, a ukupno od početka sukoba više od 2 miliona ljudi, među kojima i preko 318.000 dece. Ambasada Rusije u Vašingtonu nije dobila od američke strane zvaničan dopis u vezi sa američkim državljanima koji su zarobljeni u Ukrajini, rekao ambasador Anatolij Antonov. Prethodno je portparol State Departmenta Ned Price izjavio da su SAD tražili od Rusije informacije o zarobljenicima, ali da nisu dobili odgovor, prenosi Sputnik. Portparol Kremlja Dmitri Peskov rekao je da zarobljeni američki državljani podležu sudskim odlukama i nije isključio mogućnost da bi mogla da im bude izrečena i smrtna kazna. Indonežanski predsjednik i sadašnji predsjedavajući grupe G20 Joko Widodo posjetit će Kijev i Moskvu sljedeće nedjelje sa ciljem da doprinese mirnom rješenju njihovog sukoba, saopštio je ministar spoljnih poslova Retno Marsudi. Rat u Ukrajini stavio je sastanak grupe G20 najvećih svjetskih ekonomija ove godine u Džakarti u drugi plan, pri čemu Indonezija nastoji da ujedini članice uz istovremeno opiranje pritiscima zapadnih država koje prete bojkotom novembarskog samita lidera i zalažu se za isključenje Rusije, a prenosi Reuters. Pregovori Rusije, Ukrajine, Turske i Ujedinjenih nacija u vezi sa izvozom žitarica iz ukrajinskih luka bit će održani sljedeće nedjelje u Istanbulu, objavio je turski list Milijet pozivajući se na izvore iz predsjedničkog kabineta u Ankari.
Što se tiče uzvratnih mera, razrađuje se mogući dogovor u međuresornom formatu. Litvani i Evropskoj uniji je u diplomatskim predstavništvima saopšteno da su nedopustive takve akcije, da je neophodno promeniti preduzete korake i vratiti situaciju na legalan, legitiman kurs. Ako se to ne uradi, onda je naravno na svim nivoima u Moskvi naglašeno da će uzvratne mere biti neizbežne. Finska se decenijama priprema za ruski napad i pružila bi jak otpor ukoliko do njega dođe, kaže načelnik oružanih snaga te zemlje general Timo Kivinen. Nekada neutralna zemlja, Finska je 18. maja zajedno sa Švedskom službeno podnela zahtjev za pridruživanje NATO-u. Ta zemlja od 5,5 miliona ljudi ima vojsku od oko 280 hiljada pripadnika i još 870 hiljada obučenih rezervista. Sa Rusijom ima graničnu liniju dugu 1300 km. Prema snimcima sa prve linije fronta, čini se da je ukrajinska vojska upotrebila novo oružje na ratištu u Donjecku. To je dron samoubica za koji se veruje da su ga proizvele Sjedinjene Američke Države. U oblasti oko Koksare Avdivka u Donjecku mogli su se videti štitovi od ugljeničnih vlakana i izgorele baterije razbacane po tlu, koje su zgrudvane među kraterima bombi. Većina eksplodiranih komponenti je otišla u otpad, ali ne sve. Nedavno je jedan pripadnik milicije naišao na dron koji je na izgled bio pokvaren pre nego što je promašio cilj i srušio se na zemlju. Teško reći koliko je ovo oružje efikasno. Možda Ukrajinci nisu naučili da ga koriste ili su možda tek počeli. Ne znamo koliko imaju napadača dronova, ali da smo na otvorenom terenu, na primjer, ako prelazite preko polja, na tom polju automobil, bilo bi skoro nemoguće pobjeći od njega. Ovo je prvi put da nađem na ovakvu opremu. Eno, tamo je eksplodiralo, a ja sam stajao ovde. Između nas je oko 2-3 metra, ja sam čuo neke udare, prilično glasne, ali nisam povređen, a i ostali su dobro. Drugi dron je pao negde dalje, a kada je poletao, shvatili smo da moramo da sakrimo u bunker i pucamo. Nismo prestali da pucamo, ali je bilo teško gađati metu. Vojnici ovde kažu da je retko snaći takve ostatke na kojima bi mogli da sprovedu neka istraživanja, jer bi u normalnim okolnostima oružje bilo razbijeno u komade pri udaru. Pošto su ostaci ovog oborenog drona stavljeni na detaljnije ispitivanje, neki pripadnici milicije rekli su da je to prvi put da su naišli na takvu napravu izbliza. Steže se obruč oko Lisičanska. Uz pomoć taktičkih pokreta, ukrajinska armija jača odbranu u oblasti Luganska. Tamo je situacija zaista najteža. Ruske snage pokušavaju da uspostave punu kontrolu nad Severodonjeckom. Raspoređeni antiraketni sistemi S-500, objavio Putin. Ruske snage pokušavaju da uspostave punu kontrolu nad Severnodonjeckom. U tome će im pomoći odluka Moskve da sisteme PVO S-500 Prometej stave na raspolaganje ruskoj vojsci. Najmanje 15 civila poginulo je u Harkovskoj oblasti u ruskom granatiranju tog drugog po veličini grada u Ukrajini. Rusi stežu obruč oko Lisičanska, grada koji se nalazi neposredno pored Severodonjecka. Neprijatelj je angažovao ogromnu količinu naoružanja i vojnika na tom području i zauzeo Toškivku, naselje jugoistočno od Lisičanska, rekao je načelnik Luganske oblasti. Situacija na liniji fronta nije se bitno promenila. Uz pomoć taktičkih pokreta, ukrajinska armija jača odbranu oblasti Luganska. Tamo je situacija zaista najteža. Okupatori vrše ozbiljan pritisak i u pravcu Donjecka. Dva državljana Sjedinjenih Američkih Država zarobljena u Ukrajini nalaze se u pritvoru na istoku zemlje, teritoriji koja je pod kontrolom ruskih pobunjenika. Iz Kremlja stiže poruka da oni ne mogu da garantuju da će dvojica Amerikanaca izbeći smrtnu kaznu. S njima se postupa kako treba, ali morate da razumete, ti momci na bojnom polju su pucali na naše vojnike. Oni su ugrožavali njihove živote. Oni su učestvovali na ratištu i zbog toga će biti kažnjeni. Bela kuća je istakla da je užasavajuće to što ruski zvaničnik predlaže smrtnu kaznu za Amerikance zarobljene u Ukrajini. Uz to, američki predsjednik Joseph Biden kaže da se ne plaši rascepa u NATO-u, ali je upozorio da bi sukob u Ukrajini mogao da postane produženi konflikt.
Mislim da će u nekom momentu ovo postati kao neka igra čekanja. Koliko će Rusi moći da izdrže i koliko će Evropa biti spremna da izdrži. Rusija je za dane evakuisala skoro 22.000 ljudi iz rizičnih zona u Donbasu i drugim delovima Ukrajine, a ukupno od početka sukoba evakuisano je više od 2 miliona ljudi. Evropska unija će se privremeno vratiti na ugalj kako bi se izborila sa smanjenim dotokom ruskog gasa, izjavila je Elina Bardram, vršilac dužnosti direktora za međunarodne poslove u Evropskoj komisiji. Санкции, которые...